Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, u prošloj emisiji vidjeli smo kako je 7-godišnji Joaš postao kralj. Štitio ga je i vodio svećenik Jojada. Ali kad je Jojada umro, Joaš je bio odveden u idolopoklonstvo. Joaš je ubio Jojadinog sina Zahariju, također svećenika, i za to je dobio Božju osudu. Joašev sin Amasija bio je dobar kralj, ali nije uspio poput svog oca Joaša. Danas smo došli do odjeljka od 26. do 28. poglavlja druge knjige Ljetopisa. U 26. poglavlju Amasijin sin Uzija postaje kralj. Uzija je bio dobar kralj, ali ne i izvrstan. Tijekom njegove vladavine nije došlo do preporoda, probuđenja. Međutim, napravio je nekoliko vrlo zanimljivih stvari. Srušio je zidove Gata, Jabne i Aždoda, te sagradio gradove oko Aždoda i među Filistejcima. Sagradio je kule u Jeruzalemu i utvrdio ih. Sagradio je kule u pustinji, iskopao mnoge bunare, jer je imao mnogo stoke. A imao je i ratare i vinogradare u planinama i Karmelu, jer je vodio zemlju. Uzija je bio veliki vojskovođa, s iskusnom vojskom od 2600 zapovjednika i vojskom od 307.500 vojnika. Pripremio je skladište oružja za svu vojsku i dao načiniti u Jeruzalemu naprave koje su izmislili vješti ljudi, da budu na kulama i uglovima, da gađaju strelama i velikim kamenjem. Ali kao i svaki drugi kralj, čak i onaj dobar, imao je Ahilovu petu. Ogriješio se protiv Gospodina, ušavši u hram Gospodnji da pali tamjan na Kadionom žrtveniku. Možda dobro mislite, nije li to u redu? Ne, prijatelji, to je u cijelosti bio Uzijin pogrešan postupak. Jer to je bio zadatak namijenjen svećenicima, levitima, sinovima Aronovim. I bila je Božja zapovjed. Svećenik Azarija s 80 hrabrih svećenika se odupro kralju. To je razljutilo Uziju, ali dok je držao kadionicu, guba mu se pojavila na čelu i bio je izbačen iz hrama. I to je bio Božji sud. Uzija je morao živjeti kao gubavac sve do svoje smrti. Vidite, prijatelji moji, Uzija je patio od ponosa koji često dolazi s veličinom. Taj ga je ponos odveo u propast jer je priroda njegova grijeha bila drskost. Prelazeći na 27. poglavlje druge knjige Ljetopisa, Jotam, Uzijin sin, postao je kralj i činio je ono što je bilo ugodno Gospodinu. Ali on se držao podalje od hrama, što je dalo vrlo loš primjer naciji. Dakle, ljudi su ostali pokvareni i nisu se obratili Bogu. Jotam je imao iznimnu priliku narod vratiti Bogu, ali nije i to ga je spriječilo da bude velik. Sljedeće, u 28. poglavlju druge knjige Ljetopisa, Ahaz je došao na prijestolje, a bio je vrlo loš kralj. Žrtvovao je vlastitu djecu u vatri i prinosio žrtve pod svakim zelenim stablom i na vrhovima visokih brda. On je gurnuo južno kraljevstvo Jude u idolopoklonstvo. Tako je Bog dopustio neprijatelju da uđe. Sirija je probila zidine u južnom kraljevstvu i odvela mnogo zarobljenika. Tužno. Sjeverno kraljevstvo Izrael pridružilo se Sirijcima u ovom napadu, a oni su također uzeli zarobljenike. To je bio čin krajnjeg zla, jer je Bog zabranio Izraelcima da odvode svoju braću u ropstvo. Dakle, Bog je poslao proroka Odeda da govori Izraelu. I nakon što su čuli poruku,
ljudi su razmislili o vlastitom grijehu i oslobodili zarobljenike. Tada je Ahaz opet napravio veliku pogrešku. Obratio se Asiriji da mu pomogne u učvršćivanju kraljevstva, ali su Asirci uzeli novac i pobjegli. Oni su potpuno napustili južno kraljevstvo. Vidite, prijatelji, kada imate posla s ljudima koji su grešnici, ne možete im vjerovati. Izaija je upozorio, ne pouzdaj se u čovjeka. Bog nas upozorava na to, jer moramo se pouzdati u Boga. Poštovani slušatelju, jeste li u vlastitom životu sagledali štetu koju su nanijeli oholost i nepoštivanje Božje riječi te povjerenje u ljude? Ovime završava naše podučavanje od 26. do 28. poglavlja druge knjige Ljetopisa. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.